U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, osim u Negotinskoj krajini gde će se zadržati suvo vreme. U poslepodnevnim satima i dalje će biti uslova za lokalno obilnije pljuskove koji će ponegde biti praćeni pojavom grada. Duvaće slab i umeren jugoistočni vetar, na jugu Banata umeren, povremeno i jak. Najniža temperatura bit će od 13 stepeni do 18, a najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. U Valjevu će biti promenljivo oblačno, kasnije posle podne u pojedinim delovima sa kratkotrajnom kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura bit će oko 16 stepeni, a najviša dnevna oko 24. I tokom ove sedmice zadržat će se promenljivo i nestabilno vreme sa lokalnom pojavom intenzivnih pljuskova sa grmljavinom, više od 20 mm za kratko vreme, uz pojavu sugradice i grada. U Košavskom području će do petka duvati umeren, a na jugu Banata povremeno i jak jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura u većini mesta kretaće se od 23 do 27 stepeni. Biometeorološka situacija zbog zadržavanja nestabilnog vremena neće pogodovati osetljivim osobama, naročito reumatičarima i srčanim bolesnicima. Savetuje se smanjena fizička aktivnost i zaštita od UV zračenja, moguće su glavobolja i malaksalost.